Htio bih pohvaliti ambijent, jako je lijepo, jako je ugodno, vidi se koliko i cijela ova tematika znači o samom pristupu i načinu organizacije i svaka čast na tome. Imao sam priliku govoriti nešto o sumpovima, sad imam priliku govoriti o javnom prijevozu, koji smatramo da je okosnica održivog načina prometovanja i nešto u što se treba sigurno stavljati veći fokus nego do sada, i sigurno će s vremenom ta cijela tema biti još jače zastupljena. Pričat ćemo o gradu Šibeniku, imali smo priliku raditi studiju organizacije integracije javnog prijevoza. Znači, zašto je sve to krenulo? Generalno sve to krenulo zato jer je grad Šibenik sa postojećim sustavom bio iznimno nezadovoljan. Prijevoznik je bio ugovoren koncesijski, nije postojao PSO ugovor, nisu postojali nekakvi alati regulacije i cijeli sustav je na nekakvoj generalnoj razini bio dosta manjkav. Kada pričamo i o starim vozilima, i o nedostatku polazaka, mreža, linija, operativni pokazatelji nisu bili na adekvatan način isplanirani, jednostavno s vremenom se taj sustav sve više i više nekako urušavao, da je došao do razine da to gradu više nije prihvatljivo. Sam PSO kao takav je jako zanimljiv zato jer predstavlja nekakav temelj za daljnje sufinanciranje od strane EU fondova i kod nove flote i razno razne popratne infrastrukture, tako da je to u ovoj priči jako bitno. Sama studija je bila izrađena, možemo to reći, na tri razine. Na stratešku razinu, operativnu razinu i novu razinu PSO, gdje su se izradili prilozi, gdje se opisao bujan prijevozne usluge, operativni pokazatelji, prihodi, troškovi, vidit ćete kasnije na tolikoj razini da mogu biti implementacijski. Ovo je bilo jako izazovno i za grad, naravno i za nas, ali smo zajedničkim snagama stvarno uz jako dobru komunikaciju i suradnju to uspjeli napraviti, jer stvarno nije lako podići cijeli sustav iz nule. To je jako